بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ركوا محمد صلى الله عليه وسلم حديثه koji zabilježi u Buhari i Muslim od Ebu Ja'la Ma'kila ibn Jesara radijallahu anhu da je rekao. Prenosi se znači da je on čuo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: nema jednog roba kome je Allah dao da bude pretpostavljen svojim podanicima, a da mu Allah neće kada umre zabraniti ulazak u dženet ukoliko bude varao svoje podanike. Zabranjen je dženet onome ko vara svoje podanike. Pogledajte danas vladare, svaki od njih tagut, svaki od njih muše kafir, i pogledajte onda njihove sluge, tagutske sluge. Oni koji će ga pratiti u džehennem, kome je njemu isto zabranjen dženet, a pratit će ga u džehennem njegove sluge, oni su koji su prihvatili znači njegovu vjeru, pokorili mu se u njegovome tagutijetu, u njegovome kufru i širku. Tu su njegova policija, njegova vojska i tagutska ulema. Učenjaci, pokvarenjaci su poznati, znači satanisti, pozivaju da se tagut obožava, pozivaju u iman u taguta, umjesto da pozivaju da se on mrzi, prezire, ostavlja, da se protiv njega bori, da se on smakne i smijeni, da se čini kufr u njega, to jeste u taguta, oni u to ne pozivaju. Ta pogana tagutska ulema. Pa se spominje ovdje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: nema jednog roba kome je Allah dao da bude pretpostavljen svojim podanicima, a da mu Allah neće kada umre zabraniti ulazak u džennet ukoliko bude varao svoje podanike. Koji to vladar danas ne vara svoje podanike? Koji je to oni vladar nepravedan, nego je svaki kafir, svaki murted, svaki mušik? Kako onda može neki učenjak koji bude s njim da ne bude tagutski učenjak, da ne bude kafir? Kako se neko usuđuje da ne protekfiri takvog učenjaka? Kako se neko usuđuje da hvali takve ljude, da prenosi velje njihove fetve, njihove knjige, da štampa, da se poziva njih kao oni govore istinu? Kako se usuđuje takav čovjek kad ovdje kaže da taj pretpostavljenik koji bude varao svoje podanike, da će mu Allah kada umre zabraniti ulazak u dženet ukoliko bude varao svoje podanike? Varaš li podanike, sve ideš u dženet. Kako stoji ovdje? A zamislite taguta, šta taj tagut radi? Kakva je njegova varka? On poziva direktno kufr i širk. A kakvi su onda ti učenjaci, pokvarenjaci, ta murtačka, tagutska ulema? Kakvi su to šeitani, koji su to sihrbazi, satanisti koji su uz takvoga taguta? A svaki alim, učenjak koga vidite da, se, da ide s tagutima, se grli, ljubi s njim, da jede, da pije, da mu ne naređuje dobro, da ga ne odvraća od zla, takav je kafir. Nema nikakve sumnje u to. Jer ga on plaća, on ga podržava, toga je li učenjaka, on radi za njega, on je njegov sluga. Njegov rob, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva takih učenjaka, pokvarenjaka, tih tagutskih obožavatelja i sljedbenika. Spominje se u hadisu od Ebu Hurera radijallahu ta'ala anhu da je rekao: rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka održava rodbinske veze. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Ovdje znači ima više stvari što musliman mora da radi ako istinski vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, ako vjeruje u sudnji dan. Jedna od tih stvari je da počasti svoga gosta. Muslimani ne mogu ni da budu gosti u tako nekim tamo zemljama gdje taguti vladaju. Ne može se dati šansa tamo nekome dobrom, iskrenom, čestitom muslimanu da to ugosti nikako. Jer taguti ne dozvoljavaju muslimanima ulazak u njegovu zemlju, takozvanu njegovu zemlju. Taj tagut se postavi svoje graničare tamo, vojsku i policiju, koji su mušici kafiri, su u njegovoj tagutskoj službi. Da ne da musliman da dođe u neku muslimansku zemlju. Zamislite to. Musliman ne može doći u neku muslimansku zemlju, trebaju neke vize, treba nešto ganjati tamo. Nije dovoljno da čovjek svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije dovoljno da se čovjek boji Allaha, da voli Allaha i da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovim tagutima nije dovoljno to. Zamislite. Kad treba da ideš u neku u njihovu zemlju, oni ti daju ovako papir, papirčinu ti daju i tu piše sve, jel? Da ćeš ti poslati njihovaj zakon, da ćeš ti raditi ovako, da ćeš ti raditi onako, sve. Da moraš kufr da počneš ako hoćeš da ideš na hađ, na umru ili ovako nešto. Kufr moraš da počneš ako hoćeš da ideš na hađ, na umru, daju ti neki tamo papir. Ima i tako se dešava. A ove neke druge tagutske zemlje arapske, jeli, gdje su te bogate tom što kradu i metak od muslimana, tu naftu, tamo se plaća viza na dan. Na nekoliko sati moraš platiti vizu. Samo da uđeš, toliko moraš da platiš.
a kafirske baze vojne tamo, oni ne moraju plaćati, jer oni džaba dobijaju naftu. Od koga samo njih čuvaju? Meni, ja se samo pitam, ta tagmutska kafirska baza, čifuti i krstani, krstaši, vamo napravili te neke baze u tim takozvanim, oni zovu to islamskim zemljama šarijatski, imaju tagmutsku lemu koji govore da je tamo šarijat vlada. Ja se samo pitam, nevjernička vojska, koga oni čuvaju tu? Od koga oni čuvaju to? Ako ti taguti, ta tagutska ulema nisu protekvirili čitav narod svoj, onda se ja pitam, a izgleda da jesu. Zato im trebaju nevjernici da ih čuvaju. Zamislite, treba mu nevjernik na arapskom polotoku da čuva ga od nekoga da ga čuva. Jesu li to vanzemaljci, jesu li to svemirci? Jesu li to neki marsovci u što oni vjeruju izgleda da postoje? Od koga treba kafir? Od koga treba tamo neki krstaš, obožavac krsta da čuva tamo nekoga vladara, neku kaže državu, da on čuva mir i red. Protiv koga da čuva? Mora da je ta tagutska ulema tamo uz vladare što su protekvirila sve muslimane. Sve su oni izgleda, čita narod protekvirili, ne vjeruju nikome. Treba im kafirski vojnik da ih čuva od muslimana. Pa ako su on toliko muslimana koji toliko ima, kao što kažu, što bar nemaju muslimansku vojsku i policiju. Nego mora kafirska baza da bude. Kafirski vojnici da ga čuvaju. Subhana, čudan neki zeman nastade gdje treba krsto tamo i čifut da čuva halifu takozvanog muslimana od naroda muslimansku, od muvehida. Čuda neki zeman nastade. Kaže, znači, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Taguti, ne da se može ući u tu zemlju, kakvom čašćanu, ne možeš prići zemlji toj. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka održava rodbinske veze. Rodbinske se veze mora održavati koliko su ljudi muslimani. I imaju neke veze sa državi ako su kafiri, ali nisu protivnici vjere. Ako su protivnici vjere, ako su Allahovi neprijatelji, protiv njih nema veze. Protiv njih se borba vodi, kao što su ashabi poznati potom je bil, dolazi sin Ebu Bekra radijallahu anhu i kaže mu poslije kad je primio islam, kaže, babo, ja sam te vidio u bitci na Bedru, nisam htio da priđem tebi, nisam htio da se borim protiv tebe. Kaže njemu Ebu Bekra radijallahu anhu, da sam ja tebi vidio, ja bi tebe ubio. Kaže Ebu Bekra radijallahu anhu, svom sinu, ja da sam tebi vidio, ja bi tebe ubio. Pa jedan od desetorice kome je obećan dženet, Ebu Ubejde ibn Džerraha radijallahu anhu, ubio svog oca u bitci. I to pohvaljen postupak. Spominje se u Kur'anu, taj događaj se opisuje. Nećeš naći onoga koji vjeruje u Allaha i sudnji dan. Nećeš takvog čovjeka nikako naći da prijatelje sa Allahom i neprijateljima. Ne može musliman prijateljati sa nevjernikom, takav postaje kafir. Ima preko 20 ajeta u Kur'anu koji zabranjuju da musliman bude prijatelj sa kafirom, sa Allahom i neprijateljom. To je nemoguće. Pa rodbinske veze znači se mora održavati sa ljudima koji su muslimani i sa ljudima koji znači nisu primili islam na primjer, ali nisu protivnici vjere. Ako je protivnik vjere, ko je Allahov neprijatelj, protiv njega to održavanje veze, kakav se napada ako što i nas napadaju. Bori se protiv njih kao što se oni bore protiv islama. I treća stvar, kaže, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne govori ono što je korisno i dobro, ili neka šuti. Znači, da kaže dobro ili da šuti. Svaki musliman, znači, mora li da priča dobro ili da šuti. A učenjak ne može da šuti. Ima za učenjaka dodatak posebno. Učenjak, da ne bi bio nije ni šeitan, učenjak mora da govori istinu. Učenjak ne može da šuti, učenjak mora da govori istinu. Mora, toga duži vjera. Takav je propis učenjaka za obične ljude da šuti. Ako ne može dobro, da bar šuti. A učenjak ne može da prešuti, mora da govori istinu. Pa kad su oni govorili da je Kur'an stvoren, pa su učenjaci neki kao što je bio Ahmed ibn Hanbal govorili da nije Kur'an stvoren, pa su mučeni, ubijani, neki od njih proganjani. Znači mora se govoriti istina. Učenjak ne može da šuti. I može jedino da uradi kao što u onome hadisu se spominje, koji opisuje događaj Ashabul Uhdud iz sure Buruđ, samo onako može znači da učenjak uradi, znači kao onaj da napusti društvo, da živi u pećini ili ako nema ili pećine da živi u šatoru negdje da ode, da se distancira od ljudi ili da krene ubrdo da povede džihada, bori se protiv toga taguta, protiv toga zla. Inače, ako je vladar pokvarenjaka tako mu rade, dozvoljeno su nekim situacijama i protiv njega boriti. Spominjali smo mnoge hadise kad se širi zlo da se mora zostaviti taj zulumčar, inače će zakačiti kazna Allahova kad dođe sve te ljude. Počet će kazna i od onih, jeli budu bili su uništeni oni koji su šutali na tome. Dešava se zlo, ne učestvuje u zlo, ali šuti tako, nikad nije upozoravao na dobro, nikad nije odvraćao od zla. Pa naređeno melekima bilo da kad su
otišli da unište, rek Allah subhanahu wa ta'ala im rekao da počnu sa tim ljudima, da počnu s tim pobožnjakom, samo šuti, s njima je tu. Može najmanje znači da se učenjak od